U Tuzlanskom kantonu obilježen svjetski dan učitelja. Nagradu za životno djelo dobilo 20 nastavnika. U Behrambegovoj medresi u Tuzli predstavljena poštanska markica s motivom ove obrazovne ustanove. Poznata konačna lista poslodavaca i djece šehida i poginulih boraca koji će dobiti posao. Federalna obrtnička komora potpisala protokol o saradnji s BBI bankom koji će omogućiti pristup povoljnim sredstvima. U Tuzli će 10. oktobra biti održan prvi turistički forum. Apeli za pomoć objavljeni u programu radio televizije Tuzlanskog kantona porodicama u Puračiću, Mramoru i Kalesiji urodili plodom. Sutra oblačno s kišom. Kurkumin, prirodni čuvar vašeg zdravlja. Zada Pharmaceuticals. Dobroveče. Prosvjetni radnici Tuzlanskog kantona obilježili su danas Svjetski dan učitelja pod motom Podučavanje u slobodi, osnaživanje učitelja. Na Svečanoj akademiji dodijeljena su priznanja za 20 nastavnika koje su njihovi radni kolektivni predložili za nagradu za životno djelo. Premijer Tuzlanskog kantona Bego Gutić ovom prilikom je naglasio da je ovo prilika da se još jednom istakne da uloga nastavnika u našem društvu od neprocjenjivog značaja. Iskoristio je u priliku da najavi da će vlada već naredne godine izvršiti povećanje plaća zaposlenima u oblasti obrazovanja, ali i svim drugim uposlenicima kod budžetskih korisnika. Ove godine priznanje i nagrade za životno djelo na nivou Tuzlanskog kantona dobilo je 13 nastavnika iz osnovnih škola, 6 nastavnika iz srednjih škola i jedan nastavnik koji radi u predškolskoj ustanovi. Među 20 laureata je i Amira Fafulić, nastavnica muzičkog obrazovanja u Tuzlanskoj osnovnoj školi Brčanska Malta. Danas sam izuzetno ponosna i radosna jer je to već nekakva kruna mog dugogodišnjeg rada. Ova nastavnica ima 38 godina radnog staža u prosvjeti. Nabraja razloge zašto danas učiteljski posao nije jednostavan. Nažalost, naša profesija pada sve više i više u depresiju obzirom na to da nam nastavni planovi i programi nisu baš usklađeni kako treba, da nažalost moram i to pomenuti, da nismo adekvatno nagrađeni, da jednostavno nismo na ljestvici tamo gdje bi trebali da budu, jer znate ono kako kažu, država je onakva kakva je prosvjeta. Dan učitelja koji je ustanovio UNESCO 1994. godine u spomen na 5. oktobar 1966. kad je potpisana preporuka o statusu učitelja obilježava se u 100 zemalja svijeta pa i u Bosni i Hercegovini. Na nivou federacije prvo se počeo obilježavati u Tuzlanskom kantonu gdje svečanu manifestaciju organizuju zajednički ministarstvo obrazovanja, nauke, kulture i sporta, sindikati osnovnog i srednjeg obrazovanja i pedagoški zavod Tuzlanskog kantona. Osim pojedinačnih nagrada za ostvarene rezultate u odgoju i obrazovanju uručenih nastavnicima, priznanja su dobile i prvoplasirane ekipe, učesnice sportskih igara prosvjetnih radnika Tuzlanskog kantona. Oni su za nas kao vladu i kao ministarstvo izuzetno važni. Činjenica da smo nedavno potpisali kolektivni ugovor koji garantuje veći obim prava i bolje materijalne uslove za sve naše nastavnike, profesore, zaposlene u ustanovama obrazovanja, govori u prilog tome koliko je vladi zapravo važan ovaj poziv. Iako je svečana prilika, znači ja moram reći da mi nismo zadovoljni sa statusom prosvjetnog radnika jer on još uvijek u društvu nema onaj status koji bi trebao da ima. Prosvjetni radnik ne može da bude svako. Dakle, djecu ne treba samo učiti, raditi s njima, djecu treba voljeti, razumjeti, treba izvesti na pravi put. Nažalost, u našem društvu to još uvijek nevredno je tako. Obrazovanje se uglavnom shvata kao trošak, a ne kao neko dugoročno ulaganje. Mislim da sindikati i prosvjetni radnici mogu biti zadovoljni s onim što je urađeno u prošloj godini. Što se tiče narednog perioda, mi smo već to u nekoliko navrata govorili o tome da vlada kantona nakon jedne sveobuhvatne analize budžeta za 2018. godinu će vjerovatno ići sa prijedlogom povećanja ličnih dodataka ne samo u obrazovanju nego u ukupnoj državnoj administraciji. Svečanost i najavu o mogućem povećanju primanja u Tuzlanskom BKC-u na Dan učitelja obogatio je kulturno-umjetnički program učenika osnovne škole Novi Grad, srednje muzičke škole Čestmir Mirko Dušek i hora Tuzlanke.
Povodom 391. godine postojanja Behrambegove medrese u Tuzli, najstarije odgojno-obrazovne ustanove u sjeveroistočnoj Bosni, javno preduzeće BH Pošta odštampala je poštansku markicu s motivima ove škole. Markica je prvi put predstavljena javnosti danas na Danu učitelja. Štampano je 10.000 primjeraka markice u vrijednosti 1,70 konvertibilnih maraka. Nakon obnavljanja rada teške ratne 1993. godine, za svega nekoliko godina Behrambegova medresa uspjela se uvrstiti u sami vrh BH škola po različitim uspjesima i tako nadoknaditi decenije kada je njen rad bio zabranjen. Kontinuitet i kvalitet rada medrese prati i promocija poštanske markice autora Elvedina Kozarevića, profesora informatike, sa motivom stare kapije Behrambegove medrese na Tuzlanskom skveru u blizini Šarene džamije, čiji objekat je srušen 1974. godine. Ponosni smo na Behrambegovu medresu, na njezine modelise, profesore, odgajatelje, na učenike i svršenike Behrambegove medrese. Drago nam je da je ovo javno preduzeće koje ima svoj ugled u svakoj državi na ovaj način izradom markice promoviralo Behrambegovu medresu, ukazalo joj poštovanje i čast. Htjeli smo ukazati na to da je Behrambegova medresa ovdje stoljećima radila, dakle prije 391. godinu, i mi evo u ovim danima obilježavamo tu 391. godišnicu prvog pominjanja Behrambegove medrese u pisanim izvorima. Mirsad Mujić, generalni direktor javnog preduzeća BH Pošta, rekao je da je Behrambegova medresa istinski rasadnik znanja te da se iz njenog rada može mnogo naučiti. Priliku da dva put godišnje mogu izdati vanredno izdanje poštanske markice kao društveno odgovorno preduzeće znali su i htjeli iskoristiti. Ovo nije prvi puta da BH Pošta povodom ovakvih ili sličnih manifestacija izdaje ovakva izdanja. Mi to sve radimo u cilju očuvanja kulturno-historijskog nasljeđa, sjećanja na bitne datume, događaje, institucije i ljude koji su obilježili našu prošlost. Poštanska markica sa motivom stare kapije Behrambegove medrese štampana je u 10.000 primjeraka u vrijednosti od po 1,7 konvertibilnih maraka. Objavljena je konačna lista poslodavaca i kandidata djeci šehida i poginulih boraca u okviru prvog ponovljenog javnog poziva za učešće u programu sufinansiranja zapošljavanja. Za realizaciju programa sredstva su osigurali Federalni zavod za zapošljavanje u iznosu od 175.000 konvertibilnih maraka i vlada Tuzlanskog kantona, odnosno Ministarstvo za boračka pitanja, sa dodatnih 100.000 konvertibilnih maraka. Osjetljivost i odgovornost jednog društva, pa tako i našeg, ogleda se u načinu na koji se brine o djeci svojih najhrabrijih građana, koji su život položili u temelje države u kojoj danas živimo. Kako su se školovali, kako je bilo preživjeti bez oca, glavnog oslonca, najbolje znaju djeca šehida i poginulih boraca. Sada su mnogi od njih visoko obrazovani, ali većinom bez stalnog zaposlenja. Zahvaljujući vladi Tuzlanskog kantona i Zavodu za zapošljavanje federacije, 55 djece šehida i poginulih boraca je dobilo priliku za prvo zaposlenje. Jedna od njih je Jernedina Šehić iz Šelića, koja je imala samo 5 mjeseci kada je njen otac Fuad položio život za ovu državu. Ernedina je nakon pripravničkog staža koji je odradila u općini Čelić, karijeru diplomiranog žurnaliste nastavila u kolektivu radiotelevizije Tuzlanskog kantona. Kao djete šehida prošla sam po programu prvog zapošljavanja djece šehida. Imala sam sreću da dobijem posao u svojoj struci i da budem tim na radioteleviziji Tuzlanskog kantona. 2 mjeseca sam bila u informativnom programu, a sada trenutno sam na radiju. I ja mislim, jedan od rijetkih primjera koja sam imala ovakvu sreću da ne čekam dugo na birovu. Na evidenciji službe za zapošljavanje Tuzlanskog kantona prije 2 godine bilo je 2560 djece šehida i poginulih boraca. U posljednje vrijeme učinjen je veliki napredak u pogledu zapošljavanja pripadnika ove populacije. U kojoj je realizacija novog programa, te je prije 2 dana objavljena konačna lista poslodavaca i kandidata u okviru prvog ponovljenog javnog poziva za učešće u programu sufinansiranja zapošljavanja djece šehida i poginulih boraca. Zahvaljujući vladi kantona i premijeru našem Begutiću, prvi smo mi u federaciji udružili ta sredstva
sa Zavodom za zapošljavanje federacije, tako da smo od njih imali 175.000 i 100.000 od vlade kantona. U prvoj raspisanom konkursu je primljeno 49 djece, ostalo je tu sredstava zato što je veći broj bio djece sa srednjom stručnom spremom i tu su djeca primljena na 6 mjeseci. Sa visokom stručnom spremom, znači oni idu na 12 mjeseci. Tako onda se ponovo raspisao konkurs za još, a bilo je petero, ali evo nekako smo i to 6 da bude 6 djece i još je 6 djece primljeno po ovom novom. 6 kandidata će uskoro potpisati ugovore o radnom angažovanju. Mi očekujemo da djeca ukazano im povjerenje iskoriste, da se dokažu na poslu i da ovi poslodavci, barem 50% njih, ostave u stalnom radnom odnosu. To su naša očekivanja. Put jednog početnika u poslu nije ni malo lak, ali ga znatno olakšava razumijevanje kolektiva u kojem se stiču prva iskustva. Ernedina sa početka naše priče kaže da je u tome imala puno sreće. Dobro sam prihvaćena na svom poslu. Presretna sam što imam takve kolege koji mi izlaze u susret i pomažu oko svega. Na evidenciji službe za zapošljavanje Tuzlanskog kantona još uvijek se nalazi 1113 djece šehida i poginulih boraca. Od toga sa srednjom stručnom spremom je 854, a sa visokom 259. Svi se oni nadaju skorom zaposlenju. Obrtnička komora Federacije potpisala je protokol o saradnji s BBI bankom koji će članovima ove komore omogućiti pristup povoljnijim financijskim sredstvima. BBI banka je prva koja je prepoznala probleme koje imaju obrtnici prilikom dobijanja financijskih sredstava. Predsjednik Obrtničke komore Federacije Bosne i Hercegovine za radioteleviziju Tuzlanskog kantona rekao je da obrtnici u Bosni i Hercegovini ranih godina nisu imali dovoljno razumijevanja od bankarskog sistema. Problem su bile komplikovane procedure za dobijanje kreditnih sredstava za obrte, zbog čega su se obrtnici okretali mikrokreditnim organizacijama. Nažalost, zbog toga su bili prisiljeni otplaćivati kredite po visokim kamatnim stopama. Potpisali smo sa BBI bankom ugovor da obrtnik na osnovu svog završnog računa na neki način do 80% vrijednosti, znači napravljenog prometa na bazi godine dana, može podignuti dugoročni kredit. To je ovako jedna velika olakšica za obrtnike, pogotovo za obrtnika koji sam radi i koji ne prima platu. Cilj protokola koji je potpisan sa BBI bankom je da obrtnicima omogući lakše poslovanje, bolju produktivnost i profit, što će u perspektivi omogućiti nova zapošljavanja. Naša intencija stvarno u Bosni i Hercegovini, mi nemamo alternativnog doma, ovo je naš jedini dom. Iako ne bude radila privreda, nema nas, nema svi u nas. U Federaciji Bosne i Hercegovine registrovano je više od 50.000 obrta sa više od 100.000 uposlenih. Okosnica male privrede su upravo ove vrste registrovane djelatnosti, no ova kategorija privrednika nepravedno je zapostavljana u poslovnom svijetu. Prvi put, znači, BBI banka otvorila na neki način vrata obrtnicima. Mislim da će uslijediti primjer sve druge banke, ili veliki broj ljudi, od 100.000 ljudi ima potrebe za kreditima. Međutim, sadašnjom procedurom vrlo teško. U Tuzlanskom kantonu registrovano je više od 11.000 obrtnika, što je najveći broj u Federaciji Bosne i Hercegovine. Ovaj kanton iz godine u godinu povećava broj onih koji se bave obrtom. Najviše ih je u oblasti trgovine, zatim u drvoprerađivačkom sektoru, a protokol o saradnji BBI banke i Obrtničke komore Federacije Bosne i Hercegovine povećat će mogućnost za dodatno proširenje obrtničke proizvodnje i otvaranje novih radnih mjesta. Organizaciji vlade, odnosno Ministarstva trgovine, turizma i saobraćaja Tuzlanskog kantona 10. oktobra u Tuzli će biti održan prvi turistički forum, prvi ovakvog tipa u Bosni i Hercegovini. Radi se o manifestaciji koja će na jednom mjestu okupiti turističke stručnjake, djelatnike i predstavnike javnog i privatnog sektora s ciljem razmjene iskustava, prijedloga i potreba koji bi podstakli razvoj turizma u kantonu i državi.
U Tuzlanskom kantonu je tokom ljetne turističke sezone zabilježen rast broja posjetilaca za oko 20% u odnosu na prethodnu godinu, što svakako predstavlja pozitivan pomak u razvoju turizma. Iako je napredak očigledan, turistička ponuda je ipak ispod naših želja, ali i mogućnosti koje kao regija zasigurno imamo. Vlada Tuzlanskog kantona i resorno ministarstvo su ozbiljno prihvatili činjenicu da je turizam privredna djelatnost koja može u značajnoj mjeri da doprinese sveukupnom privrednom razvoju Bosne i Hercegovine. S tim u vezi nameće se potreba za organizacijom turističkog foruma. Mi do iduće ljetne turističke sezone morat ćemo neke stvari da poredamo i da im izbrusimo i da budemo spremni i da nas ne iznenađuje baš ovako kako nas je iznenadilo. Dobro je što nas je sve ovo iznenadilo u ovom pravcu, a mi smo spremni ljudi, znači i vlada Tuzlanskog kantona i ministarstvo i turistička zajednica, naravno i svi mediji, pa i čak stanovnici Tuzlanskog kantona koji polako počinju da razmišljaju o turizmu kao privrednoj grani koji bi se mogli baviti u budućnosti. U okviru foruma bit će organizovane panel diskusije u kojima će panelisti učesnike upoznati s problematikom institucionalnog i zakonskog okvira kao preduslova za razvoj turizma u Federaciji i Tuzlanskom kantonu, kao i sa perspektivama razvoja specifičnih vrsta turizma na području kantona. Na forumu će biti predstavljeni i pozitivni primjeri iz prakse, kao i načini stvaranja priznatih i poznatih turističkih brendova, kako iz Bosne i Hercegovine, tako i iz šireg regiona. Turistički forum okupit će sve relevantne čimbenike koji su vezani za turizam, od turističkih djelatnika i djelatnosti koji su kompatibilni sa turizmom, također sve nivoe vlasti od federalnog, kantonalnog i lokalnih nivoa vlasti. Na tom forumu planirane su tri panel diskusije i tri prezentacije. Osim te tri prezentacije bit će prezentacija rezultata turističke patrole u kojoj će biti predstavljeni najznačajniji turistički potencijal Tuzlanskog kantona i neki od najuspješnijih projekata. Turističkom forumu je prethodila turistička patrola, tokom koje su timovi stručnjaka, čija zanimanja su usko vezana za turizam, posjetili svi 13 općina Tuzlanskog kantona. Rezultati rada patrole bit će prezentirani na forumu. Najuspješnijim projektima u turizmu ili općini sa najboljom turističkom ponudom u Tuzlanskom kantonu bit će dodijeljena priznanja, najavili su organizatori. U nastavku dnevnika. Apeli za pomoć objavljeni u programu radiotelevizije Tuzlanskog kantona porodicama u Puračiću, Mramoru i Kalesiji urodili plodom. Sutra oblačno s kišom. Podjelom indeksa Brucošima na 6 fakulteta, Evropski univerzitet u Brčkom obilježio je početak nove akademske godine. Nakon završenog upisnog roka na ovom univerzitetu studirat će 480 Brucoša iz cijele Bosne i Hercegovine, a najveći interes mladi su iskazali za smjerove koji nudi Medicinski fakultet. Poruku studentima uputila je i počasni doktor Evropskog univerziteta Astrid Wilk, redovni profesor univerziteta Louis Pasteur u Strasburu, dugogodišnji saradnik kliničkog centra i Medicinskog fakulteta u Tuzli na Evropskom univerzitetu. Mjesto u amfiteatru Brčanskog evropskog univerziteta u ovoj akademskoj godini zauzet će skoro 500 novih studenata. Rektor ove prestižne visokoškolske institucije, profesor dr. Zoran Milošević, na današnjoj svečanosti povodom uručenja indeksa ovim Brucošima reče da je to izvanredan uspjeh koji dolazi kao potvrda povjerenja izgrađenog tokom minulih 7 godina postojanja univerziteta. Vrijeme je iza nas dovoljno dugačko da se označi epitetom tradicije, naglasio je rektor Milošević, obilježavaju ozbiljan rad i prestižan kvalitet, pa otuda i povjerenje o kome govorimo, naglasio je. Moramo da opet izrazimo zadovoljstvo, da dajemo značajan doprinos društvenoj zajednici, s obzirom da statistika pokazuje da u regionu i Bosni i Hercegovini imamo svega 7% ljudi koji su završili fakultet, što je u rangu Afrike i Bliskog istoka
i dela Azije, ove prema Pakistan i tako dalje. Dakle, nova generacija, nadamo se da će menjati ovu statističku sliku o obrazovanosti stanovništva Bosne i Hercegovine, a mi smo tu da pomognemo na tom putu. Profesorica Astrid Wilk, redovni profesor Univerziteta Louis Pasteur u Strasburu, ime iz svijeta nauke koje ima kultno mjesto u zdravstvu i medicini Francuske, od juče je počasni doktor medicinskih nauka Europskog univerziteta Kalos u Tuzli. Kao gošća današnje promotivne svečanosti u Brčkom, uputila je snažne i upečatljive riječi podrške ovoj visokoškolskoj ustanovi te njenim profesorima i studentima. Ona je ovdje već više puta dolazila, mislim, na Tuzlu u okviru saradnje Univerzitetske bolnice u Strasburu i Univerzitetskog kliničkog centra u Tuzli. Mi imamo također jednu jako dobru saradnju između Medicinskog fakulteta u Strasburu i Medicinskog fakulteta i sada novog Medicinskog fakulteta u Tuzli. Ova ugledna ličnost europske medicine posebno respektuje priznanje koje je dobila. Na izuzetno zadovoljstvo i sreću što je doživjela i to da posle toliko godina saradnje sa Medicinskim kliničkim centrom u Tuzli doživi tu počast da postane počasni doktor medicinskih nauka na Medicinskom fakultetu Evropskog univerziteta Kalos u Tuzli. Poruka profesorice Astrid Wilk novoj generaciji studenata na Europskom univerzitetu u Brčkom doživljena je danas posebno dragocjenom. Studenti koji su dobili indeks Europskog univerziteta i svi koji ovdje studiraju imaju ozbiljne akademske ambicije i vjeruju da ih na ovom univerzitetskom zdanju mogu u cijelosti realizovati. O aktuelnoj političkoj situaciji u Tuzlanskom kantonu govorili su danas u kantonalnom vijeću stranke za Bosnu i Hercegovinu. Članovi ove stranke i ujednovijećnici u općinskom vijeću Gračanica upozorili su na političke propuste koje građani osjećaju u svakodnevnom životu. Imaju i prijedloge o priključenju Tuzle na koridor 5C, te šta uraditi s poljoprivrednim zemljištem u dolini rijeke Spreče. Klub vijećnika stranke za Bosnu i Hercegovinu Gračanica upozorava da su na političkoj sceni u ovoj općini brojne manipulacije koje se vješto skrivaju od građana i birača. Gračanici na sceni, odnosno na vlasti koalicija SDP i SDA koja čini jaku i kompaktnu parlamentarnu većinu te omogućavaju izvršnoj vlasti, načelniku koji je iz SDP-a, nesmetano provođenje uglavnom politike SDP-a. SDP vješto koristi već duže vrijeme nepostojanje rukovodstva SDA na nivou općine Gračanca, koja je ponovo dobila povjereništvo na povjereništvo. Tako da se, zahvaljujući vijećnicima SDA, prvi puta na čelu imamo ljude iz SDP-a i u izvršnoj i u zakonodavnoj vlasti. Obzirom da se izborna kampanja pokreće, bit će interesantno pratiti kakva će biti sudbina ove koalicije. Jukan kaže kako je poljoprivredno zemljište u dolini rijeke Spreče nizvodno od brane vrlo zagađeno, te da s tim u vezi postoji preporuka Federalnog ministarstva poljoprivrede da se ondje ne smiju sijati usjevi. Prijedlog stranke za BiH je da to zemljište treba pretvoriti u građevinsko, konkretnije da krak spajanja Tuzle na koridor 5C ide Sprečkim poljem. Time bi se, tvrde, dobila najjeftinija trasa, a spriječilo bi se i plavljenje ovoga područja. Ističu također da otkako je vlada Tuzlanskog kantona 2015. godine preuzela osnivačka prava nad bolnicom dr. Mustafa Beganović u Gračanici, urađena su samo kadrovska rješenja, a sve ostalo je ostalo po strani. Za razliku od bolnice, Jukan kaže kako su domovi zdravlja favorizirani po pitanju novčanih sredstava, te da su razlike u godišnjim tranšama veće od 2,5 miliona maraka u korist domova zdravlja. Bolnica je ostala ničija, upozorio je Jukan. U povodu Svjetskog dana mentalnog zdravlja koji se obilježava 10. oktobra, danas su u Domu zdravlja Tuzla održana predavanja šef centra za mentalno zdravlje, neuropsihijatar Zlatko Kalabić govorio je o stresu na radnom mjestu, a predstavljene su i tehnike relaksacije. Apeli za pomoć objavljeni u programu radio televizije Tuzlanskog kantona porodicama u Puračiću, Mramoru i Kalesiji urodili su plodom. Naime, potaknuti pričama emitovanim u našem programu, vrijedna donacija naših ljudi iz dijaspore, konkretno iz džemata Kluz iz Francuske, stigla je u ruke nekoliko socijalno ugroženih porodica.
Nakon emitovanja priloga u programu naše televizije o ugroženoj petočlanoj porodici iz Puračića Nani iz Mramara kod Tuzle i samohranoj majici iz Memića kod Kalesije, u pomoć su pritekli mnogi ljudi iz zemlje i inostranstva. Bosansko-hercegovačke porodice iz francuskog džemata Kluz prikupile su jednokratnu novčanu pomoć. Ja se zahvaljujem svima, svim dobrim ljudima, a posebno džematijama iz Kluz iz Francuske koji su sakupili da pomognu meni i mojoj djeci, da im Allah da sve najbolje. Zahvaljujem se TK televiziji koja nam je stvarno pomogla, ne mogu nikad im se zahvaliti. Zahvaljujem se svim ljudima da im dragi Allah nagradi koji su meni, mojoj maloj Mimi koji smo ostale bez, ja nemam ni oca ni majke, nemam nikoga svoga, jel. Da im neko mora da pomogni, osim dobrije ljudi. Porodice su zahvalne svima onima koji su im pomogli. Od gladnih, obeshrabrenih, bespomoćnih ljudi, zahvaljujući pomoći dobrih ljudi, postale su porodice koje će bar na kratko živjeti životima dostojnim čovjeka. Ovo je još jedna prilika da i sve vas koji ste u prilici pozovemo da se osvrnete oko sebe i pomognete onima kojima pomoć treba. Najveći broj tih ljudi su ponosni i teško se odlučuju da javno traže pomoć. Zbog toga jeste naša ljudska obaveza da se trudimo pomagati i prije nego što nevolja ljude natjera da mole za pomoć. Rame uz rame s evropskim produkcijama, na ovogodišnjem 57. internacionalnom teatarskom festivalu MES predstavit će se plejada mladih BH autora. Publika će imati priliku vidjeti ostvarenja predstavnika nove BH rediteljske generacije. Iz Narodnog pozorišta Tuzla dolazi i inscenacija kultnog romana Mi djeca s kolodvora Zoo, za koju režiju potpisuje stalni član glumačkog ansambla Adnan Omerović. Roman je dekonstruisan u pokušaju da se tema lokalizira, fokusirajući se na cijelu generaciju ovisnika i ovisnica koji su navučeni na ilegalnim dejstvom dilera, već legalnom prodajom analgetika u apotekama. U okviru 57. festivala MES predstava Mi djeca s kolodvora Zoo Narodnog pozorišta Tuzla na repertoaru je sutra u pozorištu mladih Sarajeva. Iz gradske uprave Tuzla obavještavaju da je nosilac partizanske spomenice 1941. godine Branko Bijeljac preminuo u 96. godini života. Rođen je u Drvaru 1921. godine, a učesnik NOR-a bio je od 1941. Posljednji ispraćaj obavit će se sutra u 13:30 ispred komemorativnog centra u Tuzli, nakon čega će biti obavljena sahrana na pravoslavnom groblju Trnovac u Tuzli. Toliko u Dnevniku. Hvala vam za pažnju i ugodno veče. Nižim cijenama. Iskoristi maksimalno Instant Buy i Surf. Ultra na sveže. Da kupi bez granica. Ultra bez granica. Za svoju kožu biram uvijek samo najbolje. Ekskluzivni proizvod Selton Gel i micelarna voda posjeduju visok standard kvalitete i brzo daju vidljive rezultate. Za pozitivan učinak proizvoda zaslužan je dodatak puževe sluzi. U najkraćem roku uz Selton Gel i Selton micelarnu vodu riješite se bora, akne, strija, ožiljaka i staračkih pjega. Potražite u svim apotekama. Nogometna reprezentacija Bosne i Hercegovine će u subotu na stadionu Grbavica u okviru 9. kola kvalifikacija za svjetsko prvenstvo, koje se igra 2018. godine u Rusiji, dočekati reprezentaciju Belgije. Zbog suspenzije zajedničkog bilnog polja, meč će se igrati na stadionu fudbalskog kluba Željezničar, a čelnici ovog kluba u saradnji sa Nogometnim savezom Bosne i Hercegovine uspjeli su u posljednjih mjesec dana otkloniti sve nedostatke na stadionu i ispuniti uslove koje je postavila UEFA.
Večeras će izabranici Mehmeda Baždarevića odraditi novi trening na Grbavici, a medijima se obratio i trener u stručnom štabu Dragan Perić, koji je rekao da je sigurno da se osjeća pritisak jer je ovo važna utakmica za našu selekciju i da može puno donijeti, ali i odnijeti. Međutim, igrači jedva čekaju da izađu na teren i da utakmica krene, rekao je Perić. Utakmica između Bosne i Hercegovine i Belgije igra se u subotu sa početkom od 18 sati. Kadetska nogometna reprezentacija Bosne i Hercegovine pobijedila je u Skoplju Moldaviju sa 4-0 u susretu drugog kola grupe 8 kvalifikacija za europski šampionat za igrače do 17 godina. Strijelci su bili tri puta Hasić i jednom Bađak. Drugi meč grupe između Slovačke i Makedonije završen je 0-0. Bosna i Hercegovina i Slovačka imaju po 4 boda nakon 2 kola, dok je Makedonija osvojila 2. Posljednja je Moldavija, koja nema niti jednog boda. U okviru drugog kola Evropskog Challenge Kupa u subotu u 20 sati i 30 minuta Konjuh u Živincama dočekuje kiparsku ekipu Papos. O očekivanjima su na konferenciji za novinare govorili predstavnici oba kluba. Gosti su zadovoljni onim što su vidjeli u Živincama i istakli da su oba grada slična, samo što je Papos pored mora, i da imaju iskusnu ekipu kada su godine u pitanju, ali su do sada samo 2 puta nastupali u Evropskim kupovima. Na drugoj strani, golman Enes Sirćo i trener Žikica Milosavljević najavljuju dobru igru svoje ekipe i svakako rezultat koji će im donijeti lakšu utakmicu u revanšu za 7 dana Kipru. Vrlo je važno da se prođe, zato što ovo prvo kolo, ja ne smatram da je Kipar kvalitetna ekipa od nas i da igra bolji rukomet od bosansko-hercegovačkog. Međutim, ja svojim igračima stalno ponavljam da bez obzira kakav tim dolazi, da bismo pokazali da smo bolji svakodnevno, moramo da se dokazujemo. Znači, kako na treningu, tako i na utakmici. Znači, da bi normalno pokazao da je jedan tim, da si ti bolji od nekog tima, to moraš da i pokažeš na terenu. Normalno, danas puno zemalja u Evropi igra rukomet i nikako ne smemo da podcenimo jednu ekipu Kipra. Nakon pauze od nekoliko sezona, Konjuh je ponovo na evropskoj sceni, pa ljubitelji rukometa u Živincama jedva čekaju subotu da u 20 sati i 30 minuta podrže ekipu na otvaranju evropske sezone u Challenge Cupu. Svi igrači su na raspolaganju treneru za ovu utakmicu i očekuje se da domaći ostvare željenu pobjedu na početku ovog takmičenja. Bolje priče surfaj i tipkaj, rastopi boje, dodaj najbroj, u stvari dva, nek se najbroje, tvoja mreža, tvoja ultra, priče samo tvoje, ista cijena, za druge mreže, beskrajno pričaj, šeruj, lajkaj, tweetaj, tipkaj, ultra na sveže. Pouzdano dolazimo na svaka vrata, isplatu penzije garantujemo u roku od 3 dana, bez provizije, bez čekanja. BH Pošta, vaša pošta za sva vremena. Dopustite prirodi da uđe u vašu spavaću sobu. Kupovinom u bingo prodajnim objektima sakupljajte naljepnice i ostvarite 50% popusta na Dormeo Verde kolekciju. Pronađite savršen jastuk za sebe, klasični ili anatomski. Dormeo Verde jastuci, jorgani od prirodnog tensela za idealnu svježinu i prozračnost. Dječja posteljina u ljubavi sa prirodom, za zdrav san. Dormeo nadmadrac pretvorit će bilo koju površinu u udobno mjesto za spavanje. Sakupljajte naljepnice i ostvarite 50% popusta samo u bingo prodavnicama širom zemlje. Vremensku prognozu donosi vam Grgaprom Živinice. U Bosni i Hercegovini većinom je preovladavalo sunčano vrijeme uz malu do umjerenu na oblaku. Jače naoblačenje sa sjeverozapada preći će preko Bosne i Hercegovine. U nizinama će padati kiša, na planinama snijeg. Jutarnja temperatura od 9 do 15 stepeni, a najviša dnevna od 19 do 23 stepena. N-
Nevjerovatna akcija u Grga Promu Živjenice. Sjedeće garniture, razni modeli, boje i dezeni. Od 420 do 750 konvertibilnih maraka. Spavaće sobe, francuski ležaj i klizni ormari po sniženim cijenama od 40%. Trosjedi i kauči po cijenama već od 130 konvertibilnih maraka. Nevjerovatno, ali stvarno. Namještaj Grga Prom Živjenice. Promjena vremenskih prilika praćena povećanom naoblakom, padavinama i zahlađenjem negativno će djelovati na većinu populacije, a tegobe kod hroničnih bolesnika i meteoropata bit će izraženije. Preporučljivo je umanjiti aktivnosti. Učestvima u saobraćaju sugeriše se opreznija vožnja. Na jugu će biti neznatno ugodnije. Stanje na putevima uz Genex Tuzla. Sitni odroni zemlje ili kamenja mogući su na dionicama koje prolaze kroz usjeke kao i na planinskim prevojima. U noćnim i jutarnjim satima skrećemo pažnju na smanjenu vidljivost zbog magle i niske oblačnosti. Pojačan je promet vozila na izlazu iz Bosne i Hercegovine na graničnom prijelazu Bosanska Gradiška. Na ostalim graničnim prijelazima zadržavanja nisu duža od 30 minuta. Kupovinom sistema Weber fasada stiropor peticu dobijete džaba. Ako vam je do deblje fasade stalo, s našim gratisom doplatite malo. Saradnjom sa Genexom vi mislite dobro sebi, a koje su prednosti, zašto i ne bi. Prednost prva, štediš ugalj i drva. Druga prednost, estetska vrijednost. A kao treći, vlaga vam više stanovat neće. Posjetite naše prodajne centre u Tuzli, Lukavcu i Sižiju. To ima samo u Genexu. Našom fasadom obloži, pa manje lži.